Dobra vijest. Računi za grijanje ove godine mogli bi biti umanjeni za 15%, najavljuju iz BH Gasa. Odluka je uslijedila nakon što je BH Gas riješio decenijski problem sa mađarskim transporterom gasa, čime su značajno smanjeni transportni troškovi i postignuta sigurnost snabdijevanja kroz Mađarsku. Vlada Federacije je ta koja će dati konačan stav o korekciji cijene, no očekuje se da bude pozitivan. BH Gas je odradio svoj dio posla i poslao prijedlog Vladi Federacije. Na potezu je vlada. Prijedlog BH Gas je da se izvrši korekcija prema distributivnim kompanijama za 15%, a konačna cijena prema krajnjim potrošačima je u sferi politike uprava kompanija Sarajevo Gas i Toplane. S druge strane, Sarajevo Gas čeka realizaciju te odluke i objavu u službenim novinama, nakon čega će uslijediti korekcije cijena. Smanjenje nabavne cijene gasa i automatizmom, znači kada se objavi u službenom listu i dođe do umanjenja fakture prema Sarajevo gasu, tako i Sarajevo gas automatizmom umanji cijenu koštanja prema našim krajnjim potrošačima. Nabavna cijena je trenutno 754 marke na 1000 kubika, odnosno sada je cijena 0,75 po standardnom metru kubnom. Recimo domaćinstvo onaj koje koristi 1000 kubika, evo sada ako mu je cijena bila prije, znači evo nabavna 754, a sada će biti 650 ili 660. Ti znači negdje oko 90 do 100 maraka. Na 1000 kubika je to 100 maraka. Ipak dugogodišnji nagomilani problemi na relaciji Sarajevo Gas, BH Gas, Gazprom još uvijek su aktuelni. Sarajevo Gas duguje BH Gas u ovom momentu blizu 60 miliona maraka. Zbog toga BH Gas duguje Gazpromu i za sada nema izlaza iz začaranog kruga. Naš uslov koji smo nekoliko navrata informisali, dakle, i Sarajevo Gas i vladu kantona je da bi imali grijnu sezonu kakva je bila prethodne godine, dug se mora svesti na taj iznos kako je bilo to i pred prethodnu sezonu grijanja, to je bilo negdje oko 35 miliona kvartnih maraka. Sarajevo Gas, a i vlada trenutno nastoji da što više taj dug smanji do početka grijne sezone. Da bi potrošači u kantonu Sarajevo imali iste uslove kao ostali potrošači u Bosni i Hercegovini, neophodno je da Sarajevo Gas preduzme određene aktivnosti, prije svega na izmirenje što većeg dijela obaveza prema BH Gasu za uredno isporučeni plin. Vlada kantona Sarajevo je uključena i sada je uplatila 5 miliona. Ostatak se očekuje do početka grijne sezone.